što je zanimljivo da kažemo što je aktualno jeste da su trenutno prijave za polaganje prijemnog ispita za bilingvalno odeljenje i za specijalizovano odeljenje za računarstvo i informatiku u toku. Prijavljivanje na portalu, to osnovno školci znaju, na portalu Moja srednja škola počelo je od 15. aprila, na portalu srednje škole je do 19. aprila, a 19. i 22. aprila takođe je moguće doći u školu i lično se prijaviti sa popunjenom pisanom prijavom kod nas u sekretarijatu. Tako da mi pratimo to, ima dosta zainteresovanih učenika i za bilingvalno i za IT i radujemo se. Prijemni ispit nekako se ove godine poklopio da je istog vikenda i za učenike koji se spremaju za bilingvalno odeljenje i za učenike koji se pripremaju za računarstvo i informatiku 18. i 19. maja. 18. maja subota je prijemni ispit za specijalizovano odeljenje za računarstvo i informatiku. 18. maja takođe, samo ne u isto vreme, jeste test iz francuskog jezika za učenike koji se pripremaju za bilingvalno odeljenje. 19. maja je usmeni deo za bilingvalno odeljenje i onako koliko pratimo prijave ima nekoliko učenika koji su se prijavili za oba ispita, žele da okušaju sreću i to govori zapravo o svestrnosti i širokom obrazovanju učenika koji dolaze u gimnaziju i time nastavljamo i onaj naš trend da smo škola koja priprema učenike za različite fakultete, za sve fakultete i da daje jedno široko obrazovanje bez obzira na to da li se učenici opredele za društveno-jezički smer ili prirodno-matematički. Imamo slučajeva i u praksi su se pokazali veoma uspješni učenici koji su završili društveno-jezičke smere, a upisali su recimo medicinu, stomatologiju, farmaciju bez problema i obrnuto učenici sa prirodno-matematičkog smera su sada naši odlični ekonomisti, pravnici i slično.